Na još nedovršenom stadionu fudbalskog kluba Inđija odigrana je utakmica 33. kola prve fudbalske lige Srbije. Duel između Inđije i Kolubare posmatralo je preko 2.500 gledalaca, a sudija utakmice je bio Goran Marinović iz Soko Banje, koji je deo svog posla obavio korektno. Već u 40. sekundi utakmice bilo je 1:0 za Inđiju. Prava opsada gola Mišića i već u 20. sekundu moglo je biti 1:0. Nekako su se gosti odbranili, brzo su potom izgubili loptu koja stiže do Jankovića. Ovaj se namestio, raspalio po lopti, a ona je usput zakačila nekog u odbrani gosta, promenila pravac i ocela u mreži nemoćnog Mišića. 49. minut i 2:0. Opet Janković. Perović i Janković su u tom minutu izmenjali nekoliko brzi paseva. Usledila je dobra završna asistencija i kapitan je ponovo precizan. Prizeman šut u ugao gola i Mišić je morao ponovo po loptu u svoju mrežu. U 68. minutu bilo je 2:1. Iznenada se ukazala prilika strelcu Stojanoviću, koji je odlično isplatio akciju svoga tima i lagano je plasirao loptu iza leđa nemoćnog Poleksića. 3:1 je bilo u 89. minutu. Borko Novaković prizemnim šutom savladao je Mišića i stadion je bio u erupciji oduševljenja. Bila je to sjajna akcija domaćeg navalnog reda i Novaković je kao najiskusniji strelac ovu priliku pretvorio u gol. Mislim da je Kolubara jedna ozbiljna ekipa. Konačno ne bi mi bila tim koji 7 kola posljednjih nije izgubio utakmicu. Mislim da smo odradili onaj deo koji je bitan, a sve ostalo, ja da budem iskren, sam očekivao da danas slavimo ulazak u Superligu, ali moram da konstatujem da ćemo to odložiti za nedelju dana. Sad sam gotovo ubeđen da ćemo ući u ligu.